Od kako je počeo proces tranzicije, to jest u posljednjih 25 godina, u zemlje Zapadne Evrope odselilo se oko 7 miliona ljudi samo iz našeg regiona i vrlo malo njih se vratilo, rekao je Radovan Jelašić, nekadašnji guverner Narodne banke Srbije, gostujući sada kao bankar iz Budimpešte na forumu mladih lidera u Novom Sadu. Samo će se onda vratiti ako imaju dobro radno mesto, ako ima načina kako mogu da zarade, ako i ne 5-6 hiljada evra, ali barem da zarađuju 1000 ili 2000 evra. Čovjek je spreman da spusti malo očekivanja, zato da bude kod kuće, ali nažalost velika je još razlika i dan danas i još jedan puta mali broj ljudi se vraća. Za nove uslove za ostanak i povratak mladih potrebna je nova politika, kao i novi modeli političkih lidera, naročito unutar stranaka. Mora se pratiti ta struktura, mora se pratiti kako dolaze od ozgo određene direktive i mladi tu bivaju u stvari oblikovani po naličiju njihovih starijih kolega i ljudi koji su duže u politici. Samim time ta promjena dolazi sporije i teže. Pored odlaska mladih, zajednički problem u regionu je nezaposlenost, te gotovo isti jezik i zajednička prošlost upućuju na saradnju u sadašnjosti i budućnosti. Imamo puno toga što nas povezuje i spaja. Prije svega ja ću ovdje spomenuti sa velikim ponosom istaknuti da je Rijeka Evropska prijestolnica kulture 2020. godine. Kao što vi znate, Novi Sad je Evropska prijestolnica kulture 2021. godine i to su nekakvi temelji na kojima moramo graditi odnose u budućnosti. Prilike za upoznavanje, umrežavanje i razmjenu dobre prakse mladi lideri imaju još sutra, kada se završava drugi regionalni forum mladih lidera, koji organizuju Evropski pokret u Srbiji, Beogradski fond za političku izuzetnost i Evropski fond za Balkan.